Udruženje likovnih umetnika i stvaralaca iz opštine Švid nastavlja sa programom svojih aktivnosti, evo sa ovom postavkom zajedničkih radova i opštinskom smotrom likovnog stvaralaštva. Postavka obuhvata radove od 9 autora i 52 rada razne tehnike i formata, a tu je i deo starih ručnih radova koji su izloženi od naših majki i baka i žena. Tu je jedan istorijsko-dokumentarni pano za opštinu Šid i tu su radovi koje su pripremile članice Udruženja žena Marija iz Šida u okviru kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš. Postavku za opštinsku smotru ocenjivat će selektor Miloš Ostojić, a najuspešniji radovi bit će na zonskoj smotri likovnog stvaralaštva u Inđiji. Postavka ostaje otvorena narednih 5 dana.